Na regionalnoj sanitarnoj deponiji Pirot instalirana je automatska linija za pranje i dezinfekciju donjeg stroja kamiona smećera, sa ciljem da svaki kamion koji doveze smeće na deponiju se vraća dezinfikovan u gradsku sredinu. Vrednost ove linije je 12 miliona dinara. Evo mi danas, posle 3 ili 4 meseca rada, instalirali smo automatsku liniju za pranje i dezinfekciju donjeg stroja kamiona. Vrednost te investicije je 12 miliona i u paketu sa tom investicijom pre mesec dana smo uradili novu kolsku vagu gde se nalazimo mi. Ta kolska vaga je nosivosti 60 tona, dužina 18 metara. Tu kolsku vagu smo uradili iz razloga što nam je neophodno da iz linije sa sekundarne separacije non stop izlaze kamioni, šleperi i postojeća vaga koja je nosivosti 40 tona, koja ne omogućava nam da to radimo kvalitetno i to smo uradili. Predračunska vrednost te investicije, te nove vage je 8 miliona. Na lokaciji deponije počelo se je i sa pripremom za početak radova na izgradnji kompostane. 8.12.2023. godine je izašla međunarodna javna nabavka, međunarodni tender na sajtu Evropske banke za obnovu i razvoj za izgradnju kompostane. Rok za podnošenje prijave je 45 dana, znači tamo negde 22. 23. računamo se završava tih 45 dana. Šta to znači? Znači da mi ćemo posle evaluacije javne nabavke, potpisivanje ugovora već negde tamo aprila i maja da krenemo u izgradnju kompostane. Predračunska vrednost kompostana je 6 miliona eura. Šta znači kompostana? Negde oko 45% komunalnog otpada je biorazgradiv komunalni otpad. Taj biorazgradiv komunalni otpad sada završava na ćeliju deponije. Sa izgradnjom kompostane završavaće, proizvodit ćemo kompost kao kvalitetno đubrivo koje se koristi u poljoprivredi, u ratarstvo, povrtarstvo, travnate površine i sve ostalo. Javno preduzeće Regionalna sanitarna deponija nastavit će i dalje da ulože u opremu inovacije, a sve sa ciljem da Pirot bude zeleni grad i ima zdravu životnu sredinu.